Sastanak Hercegnovskog vodovoda i kanalizacije sa rukovodstvom regionalnog vodovoda odložen je za četvrtak 5. maja. Prema riječima direktorice Hercegnovskog vodovoda, tema sastanka nije otkup vode tokom ljetnih mjeseci, već sanacija čeličnog cjevovoda u Bijeloj. Voda nam ne treba. Znači, sa 550 litara u sekundi mi imamo dovoljno vode. Čak i kad bi željeli da uzmemo vodu iz regionalnog vodovoda, upuštabili bi je u nešto što se zove pa šabrod od juhe, što bi rekao stari narod. Znači, taj cjevovod je šupalj i u lošem stanju. Pojela ga je rđa, so, on se potpuno lista iznutra i faktički ovakav kakav je neupotrebljiv bez velike sanacije. Do ovog sastanka je trebalo da dođe na našu inicijativu da naprosto napokon uspostavimo nekakav dijalog sa regionalnim vodovodom u pogledu održavanja njihove infrastrukture u opštini Hercegnovi. Tokom februara Nikšićka firma uradila je analizu dionice cjevovoda kroz Bijelu, a Hercegnovski vodovod izvršio je djelimičnu sanaciju. Niti je u kontinualnom padu na jednu ili na drugu stranu, niti je sa padom nula. Dakle, on je bregovit, što je najstrašnije za takav cjevovod. I u tim, da kažemo, donjim pikovima se zadržavaju izvjesne količine vode koje se ne mogu uopšte izbaciti odatle. Ta voda, kakva god da je, čim uđe u sistem, ona prosto nekog vremena naravno promijeni svoja svojstva hemijska. Ukoliko ima primjese soli, onda se to odražava na to tijelo u kojem takva voda stoji, u ovom slučaju to je čelični cjevovod. Kritična dionica čeličnog cjevovoda duž magistrale u Bijeloj duga je između 500 i 1000 metara. To je na ovom potezu od Koninga do benzinske stanice. I bez obzira što smo mi uložili izvjesna sredstva, i to ne baš mala, na sanaciji cjevovoda, u tokom februara i marta mjeseca pokazalo se da imamo jedan veliki kvar ispod benzinske pumpe, upravo gdje su tankovi, gdje je cjevovod dosta duboko postavljen i praktično je u ovakvim uslovima ga nemoguće i sanirati. Hercegnovski vodovod je prije 3 godine započeo razgovore sa regionalnim vodovodom o mogućnosti otkupa dijela infrastrukture tog preduzeća.